kompanija Vokel sa svojim prodajnim centrom u Prijedoru i u ovoj 2024. godini nastoji da stanovništvu ovog regiona ponudi još veći izbor artikala iz domene svog poslovanja. A svojom dobrom organizacijom posla, ljubaznim i veoma uslužnim osobom i solidnim cijenama će i u budućnosti zadržati rejting koji je stican godina. Zato, ako želite samo kvalitetno, onda dođite u prodajni centar Vokel u Prijedoru. Povodom 16. maja, Dana grada Prijedora, ova kompanija čestita isti svim svojim kupcima, prijateljima, kao i stanovnicima Prijedora.